Koordinator opšte bolnice u Novom Pazaru Mirsad Đerlek na konferenciji za medije izjavio je da je u posljednjih 24 sata preminulo još 5 osoba, a da je do sada hospitalizovano 205 COVID pozitivnih pacijenata. Naglasio je da su 3 preminule osobe iz Novog Pazara, a 2 iz Tutina. Prijema je bilo u toku posljednjih 24 sata 31 prijem. Ako to uporedimo sa jučerašnjim danom, gde smo imali 77 prijema, eto možemo da konstatujemo da je izvršen manji broj prijema i eto da što kažu imamo neku nadu da možemo očekivati da se polako to stabilizuje. Međutim, virus je takav da mu ne možemo verovati. Ne znamo šta će se sutra desiti, ne možemo ništa predvideti, ali eto brojke to govore. Na respiratoru imamo jednog pacijenta. Ovo je od kako sam ja došao, ovo je treći dan, znači da prvi put bilo je pet ili sedam i danas jedno, hvala Bogu. Ono što je najteže da uvijek kažem i da saopštim jeste da smo imali u posljednja 24 sata 5 egzitusa i 5 transporta. On je najavio da će u Novi Pazar tokom dana stići još 10 respiratora, tako da će opšta bolnica sada raspolagati sa 28 tih aparata, kao i da će pored internističkog bloka biti formirana vojna bolnica. Još jedna izuzetno dobra stvar i vrlo važna stvar koja me hrabri. Jutro sam zvao predsjednika u 6 sati. U toku dana montirat ćemo vojnu bolnicu ispod internog odeljenja sa 150 kreveta. Ljudi, to je za mene veliki teret koji skidam. Imam još 150 mesta. Dolaze mi Sjeničaci, dolaze nam Tutinci, dolaze nam naši Pazarci. Ostalo mi je nešto sad, kako se zove, slobodnog kapaciteta na hirurgiji. Međutim, malo je. I onda sam se, jedino što sam se setio, kažem, molio sam za ovu bolnicu. I zvali su general Jovičić, general Kuzmanović, u toku dana bit će formirana vojna bolnica sa 150 ležava. Ljudi, to je za nas velika stvar. Oni će nas ispratiti sa 15 lekara, tu su infektolozi, internisti, pulmolozi, sa 25 tehničara vojnih, sa kompletnom opremom, sa kompletnim, što kažu, preuzeći odgovornost za celu vojnu bolnicu. Ulaz u crvenu zonu od danas će biti zabranjen, a bit će otvoren call centar za informacije o stanju oboljelih.